Po deveti put u organizaciji Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem na rasadniku u Staroj Pazovi održano je takmičenje u spremanju gulaša. Osobe sa invaliditetom imaju malo prilika za izlaske i zabavljanje i zato im ova okupljanja mnogo znače ne toliko zbog takmičenja i nagrada, već zbog njihovog društvenog života. Osnovni cilj je da danas budemo zajedno, da zaboravimo na neke možda naše probleme koji nas prate tokom cele godine. I, nažalost, ovakvih okupljanja je sve manje. Problem su, naravno, financije. U Srbiji postoji 28 udruženja, od toga 11 u Vojvodini i svako se opredeljuje za neku manifestaciju na kojoj može da ugosti prijatelje i da uzvrati posetu. Vrlo rado se udruženja odazivaju da učestvuju na ovom takmičenju u pripremi, odnosno kuvanju gulaša. Aktivnost Saveza u tom smeru da nekako pomogne da održimo kompletnu tu masu ljudi, da bude angažovana, uključena i da nešto radi. Među gostima u Staroj Pazovi bio je i Draženko Mitrović, svetski prvak u bacanju diska i paraolimpijski vicešampion dva puta i svetski rekorder u bacanju diska. U Staroj Pazovi ja se uvijek prijatno osjećam, mogu da kažem za sebe konkretno, jer ja sam nekad ovdje davno, kad sam počinio, vozio i polumaraton u Staroj Pazovi, izvezo ga pre neki 17-18 godina. Za razliku od prethodnih godina, ove je učestvovalo samo 9 udruženja. Iz Novog Sada, Zemuna, Inđije, Šapca, Smedereva, Rume i Domaćini, čije su dve ekipe osvojile prva dva mesta, dok je treće pripalo Novosađanima. Kažu da nagrade nisu bitne, već je najvažniji susret sa prijateljima.